Prva poslanica Jovanova, treća glava. Bog je Otac, a mi smo sinovi Božiji. Vidite kakvu nam je ljubav dao Otac, da se nazovemo deca Božija, i jesmo. Svet nas zato ne poznaje što njega nije upoznao. Dragi moji, sad smo deca Božija i još se ne pokaza šta ćemo biti. Znamo da ćemo, kad se on pokaže, biti njemu slični, jer ćemo ga gledati onako kakav je. I svako ko ima ovu nadu u njega, sebe posvećuje, kao što je i on svet. Svako ko čini greh, čini bezakonje, i greh je bezakonje. I znate da se on javio da ukloni grehe, a u njemu nema greha. Svako ko ostaje u njemu, ne greši. Svako ko greši, nije ga video niti poznao. Hrišćanska pravednost i bratska ljubav. Dečice, niko da vas ne dovodi u zabludu. Ko tvori pravednost, pravedan je, kao što je on pravedan. Ko tvori greh, od đavola je, jer đavo greši od početka. Zato se javio Sin Božji, da razori dela đavola. Niko ko je od Boga rođen ne čini greha, jer je njegovo seme ostaje u njemu i ne može da greši, jer je od Boga rođen. Po ovom se poznaju deca Božija i deca đavola. Svako ko ne čini pravednost i ko ne voli svoga brata, nije od Boga. Jer ovo je vest koju ste čuli od početka, da volimo jedan drugoga. Ne kao što Kain beše od nečastivoga i ubi brata svoga. I zašto ga ubi? Zato što dela njegova behu zla, a dela njegova brata behu pravedna. Ne čudite se, braćo, ako vas svet mrzi. Mi znamo da smo prešli iz smrti u život, jer volimo braću. Ko ne voli, ostaje u smrti. Svako ko mrzi svoga brata, čovekoubica je, i znate da nijedan čovekoubica nema u sebi trajnog večnog života. Potom smo poznali ljubav, što je on položio svoj život za nas, i mi smo dužni da položimo svoje živote za braću. A koji ima svetska blaga i gleda svoga brata kako oskudeva, pa zatvori svoje srce prema njemu, kako može Božja ljubav da ostane u njemu? Dečice, ne volimo riječju ili samo jezikom, nego delom i istinom. Potom ćemo poznati da smo od istine, pa ćemo umiriti svoja srca pred njim. Jer kad nas srce osuđuje, Bog je veći od našeg srca i zna sve. Dragi moji, ako nas srce ne osuđuje, imamo pouzdanje pred Bogom i primamo od njega ako šta ištemo, jer držimo njegove zapovesti i činimo što je njemu ugodno. A ovo je njegova zapovest, da verujemo u ime njegova Sina Isusa Hrista i da volimo jedan drugoga kao što nam je zapovedio. I ko drži njegove zapovesti, ostaje u njemu, i on ostaje u njemu. I po tom poznajemo da je u nama, po duhu koga nam je dao.